Institut za plućne bolesti iz Sremske Kamenice od 22. aprila do 23. maja sprovešće akciju besplatnog fluorografisanja na području opštine Stara Pazova. Fluorografisanje je počelo danas i obavljaće se po svim naseljenim mestima. Prvi pregledi obavljeni su danas u Golubincima u zanatlijskoj broj 2, gde će i sutra dežurati ekipa instituta u vremenu od 10 do 16 časova. U Surduku će se fluorografisanje organizovati 24. aprila u vremenu od 10 do 12 sati u ulici Ilije Šašića 2. Istog dana ekipa Instituta za plućne bolesti iz Sremske Kamenice biće u Belegišu u ulici Kralja Petra 38 na pijaci u vremenu od 10 do 16 časova. Autobus Instituta za plućne bolesti biće postavljen 24. i 28. aprila u Grčkoj 41 u Starim Banovcima u vremenu od 10 do 16 časova. Preventivna akcija besplatnog fluorografisanja biće nastavljena naredne nedelje prema planu koji je pripremio institut. I da mi je drago što je država u ovo vreme besparice odvojila sredstva za fluorografiju. Ja ne znam koliko to danas košta po pacijentu, a znam da ranijih godina da je to bilo 5 maraka po pacijentu. I drago mi što će doći autobus iz Kamenice, što će obići sve naše mesne zajednice. To je u stvari preventiva. I što kaže naš narod, bolje je sprečiti i lakše je sprečiti nego lečiti. Ja bih pozvao naše građane da se slobodno odazvu na fluorografiju, da to nije praktično nikakvo zračenje, da više zračenja dobijemo gledajući televizor u koloru, kompjuter, ili igrajući se sa mobilnim, nego što ćemo dobiti pri tom pregledu. Naročito na koga bih apelovao ovim putem da se odazove na fluorografiju, to je populacija pušača. Svi pušači treba da se pregledaju da urade grafiju pluća jednom u 5 godina. I upravo ovo je idealna prilika da besplatno, bez ikakve gužve, bez čekanja na red kod nas lekara u domu zdravlja, odazovu se i odu na fluorografiju. Građani bi prilikom odlaska na fluorografisanje trebalo obavezno da ponesu ličnu kartu, zdravstvenu knjižicu ili neki drugi lični dokument.